Poštovane kolege, poštovani građani, licemjerje je jedna od najgorih osobina ljudi. Ovo izvješće i tvrdnja da Mađarska i njezini građani krše temeljne odredbe ugovora i temelja na čemu počiva Europska unija. Upravo je suprotno. U Mađarskoj i Poljskoj najčvršće građani stoje iza temelja one stare Europe. Europa koja je prva bila obitelj, zajednica i država. Njoj se stavlja na teret, kao i Poljskoj, ideologija. Ova nova nakaradna ideologija koja se promovira, to nije ideologija europskih građana. Mađarskoj i Poljskoj se stavlja na teret da su jedne od rijetkih država u kojima im George Soros i Schulz i ekipa i Klaus Schwab nisu izabrali vlast, već su ju izabrali sami građani. Hrvatski građani čvrsto stoje uz Mađarsku i Poljsku. Hvala.